U Srbiji je iznad većeg dela zemlje za danas pre podne prognozirano pretežno sunčano, a posle podne i uveče najavljen je lokalni razvoj oblačnosti sa pljuskovima i grmljavinom. Ova prognoza sudeći prema vremenu ne važi i za naš kraj. Od ranog jutra kiša neprestano pada, potpuno je oblačno i prohladno. Jutro su u 7 sati, zabeleženo je samo 14 stepeni, a toliko je bilo i oko podneva. U Srbiji sutra umereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Obilnijih pljuskova bit će na severu zemlje. Ponegde se očekuju i kratkotrajne vremenske nepogode sa olujnim vetrom i gradom. Na jugu Srbije očekuju se i duži sunčani intervali. Duveć je slab do umeren, na jugu povremeno i pojačan jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od 15 do 20 stepeni, maksimalna dnevna od 22 na severozapadu Srbije do 30 stepeni na istoku i jugoistoku zemlje.